E sada drugi deo vaših investicija, gospodine Stevanoviću, ovdje smo na mestu zvanom Trometarac, gdje se račva put ka, ka brani hidroelektrane i maloj Lukanji. Ovo brdo bilo je godinama problem, klizalo je stalno i vi ste upravo ovih dana, ili ovog leta zapravo, a opet u skladu sa vašim planovima o sanaciji klizišta, regulisali i ovaj deo puta. Tako je, nalazimo se na jednom od većih klizišta registrovanih u zoni zaštite akumulacije zavoja, u kojoj se i mi staramo. Kao što ste rekli, jedno klizište je sanirano prošle i preprošle godine, nalazi se neposredno iznad popularnog naselja Buljarice i turističkog dela uz samu akumulaciju. Ovo je jedno također od jedno većih klizišta od ukupno 20 registrovanih u zoni akumulacije. Naš zadatak je da se o tome brinemo i da ih saniramo, s obzirom da je ovo klizište koje je neposredno uz i oko puta koji spaja grad sa branom. Nama je bilo izuzetno značajno da njega saniramo među prvima, jer smo imali velike probleme u komunikaciji, u saobraćaju, naročito tokom zimskih mjeseci. Preduzimamo mere na sanaciji klizišta kompletno u zoni akumulacije, ali su to obimni poslovi i zbog toga zahtevaju i duži vremenski period. Ja moram da vas pitam i to, s obzirom da su ovo planirane investicije, koliko na godišnjem nivou izdvajate para za sanaciju klizišta? Pa recimo da je ovo klizište sanirano sa negde oko 12 miliona dinara. Prošle i preprošle godine, kao što sam napomenuo, je otprilike isto toliko utrošeno i za sanaciju onog prvog dela klizišta, tako da to su otprilike neka sredstva koje možemo da izdvojimo na godišnjem nivou, koje zapravo možemo da ispratimo i po pitanju pripreme i projekata i mehanizacije i samog posla. Jedno od također ozbiljnijih klizišta koje ugrožava put nalazi se u samom selu Koprivštica. Da li i taj deo, s obzirom da je u nekoj zoni jezera, pripada vama na održavanju? Da, veoma je blizu zone akumulacije. Naročito je bitno za nas zbog toga što se nalazi na putu koji spaja grad sa branom, što je nama veoma značajno i zbog pogonske spremnosti agregata i zbog održavanja, pa smo se odlučili da saniramo i to klizište, ne baš u selu Koprivštica. Toko ove godine uradit ćemo projekat i nadam se da ćemo naredne ili one tamo godine izvršiti sanaciju i tog klizišta. Inače je ovo po veličini kao i to u Koprivštici, znači to su neka veća klizišta, ovo je jedno od većih. Put asfaltni na kome se nalazimo je pokrio to klizište i taj deo koji je saniran u dužini od 108 metara. Inače je put projektovan u skladu sa zakonom o saobraćaju i planiranjem ovakve kategorije puta. Inače, sve su ovo radile vaše službe, hidroinženjeri, s obzirom da ovdje vidim niz kanala, šahti za odvod vode. Ukupno je oko 100 metara kanala i oko 30 metara cevovoda ispod ovog puta koji odvodi vode iznad ka, znači, delu ispod puta. Tako da i ovdje se nalazi jedan parking.